Dušan Radović, osvojila sam prvo mesto na republičkom takmičenju iz tehnike i tehnologije. Nakon što je krenula školska godina, već sam krenula da vežbam, ali najviše pred kraju kada je... Dobila sam nagradu za republičko takmičenje iz solfeđa za prvu nagradu, a i htela bih da napomenem za takmičenje u Nišu za koje sam svirala duo sa Dušanom Stamenovićem, gde smo osvojili isto prvu nagradu. Treći sam razred i dolazim iz osnovne muzičke škole Dr. Dragutin Stuški. Dolazim iz muzičke škole, osnovne muzičke škole i nagrađen sam za republičko takmičenje iz solfeđa prva nagrada. Ovakve stvari uvijek znače za dalje takmičenje, za dalje takmičenje, za nastavu dalje. S obzirom da je ovo meni zadnja godina, muzičkoj školi najvjerojatnije ovde